Godišnji koncert kuda dukat izazvao je veliko interesovanje piročanaca nastupili su svi članovi četiri ansambla kao i ansambl veterana i vokalni solisti. Prema rečima rukovodioca Kuda Dukac Dejana Lilića, koncert pod nazivom Sećanja posvećen je koreografu Slaviši Jovanoviću koji je svoj radni vek proveo u Kulturno-umetničkom društvu 1. maj. U penziju je otišao kao jedan od vođa folklornog ansambla Doma kulture. Jovanović je započeo postavljanje autorske koreografije igri Zvranja koja je izvedena na koncertu. Lilić je istakao da je koncert po posvećen još nekim preminulim saradnicima poput Ivana Čirića, Dimitra Jovanovića i Aleksandra Jovanovića ACPC. Slaviša Jovanović kao i Vlastimir Vlatković su uticali na moju karijeru, izgradili su me kao osobu i kao čoveka koji voli folklor, poštuje narodnu tradiciju. Večeras ćemo na poseban način da se odužimo njemu. On je, nažalost, pre svoje smrti počeo da radi koreografiju u mom ansamblu. Hteli smo da, da, ja sam lično hteo da mu se odužim za sve, za svaki savjet, za svaku pomoć koju je imao za mene, da imamo jednu koreografiju njegovu na našem repertoaru, krenu krenuli smo da radimo vranje, nismo uspili da ga završimo. To smo uradili ja i moja asistentica i rukovodilac veterana Marina Nikolić-Cenić. Ja sam radio sa muškim delom ansambla, a ona sa ženskim. Završili smo koreografiju i večera želimo da ceo koncert smo posvetili njemu. U Kudu Dukat igram već punih 17 godina. Pune četiri godine sam rukovodilac sekcije rekreativaca. Večeras nastupam prvi put i kao koreograf sa svojom prvom koreografijom pod nazivom pod nazivom Gornja Kolubara i Podgorina. Imali zbog toga veće treme ili ne? Uh, mnogo veće treme. Znate kad vam neko da poverenje, on vam daje odgovornost, pa sad sve to treba opravdati. Posle koncerta dodeljene su nagrade i zahvalnice za 5, 10 i 15 godina rada u kulturno umetničkom društvu Dukat. Članove ansambla kuda Dukat u narednom periodu očekuju gostovanja u Sloveniji i Bugarskoj.